a od justicije u svojstvu pravnog zastupnika Vladimira Bebe Popovića procesuirala je danas krivičnu prijevu protiv Vanje Ćalović zbog kako je objašnjeno postojanje sumnje da je počinila krivično dijelo lažnog prijevljivanja koje se goni po službenoj dužnosti. Iz te kancelarije saopšteno je da se radi o neistinama koje je Ćalović saopštila na konferenciji za novinare 26. juna. Direktorica Manse je tada obtužila Popovića da je postavio na internet snimak na kome je navodno ona, a o čemu je pisao list informer.